Nalazimo se ispred komore koje je namjenski konstruisala firma D Frigo iz Obrenovca. Za potrebe skladištenja mesa i mesnih prerađevina. U pitanju je hladnjača od 29 kubika. Sa hlađenjem kapaciteta 2,7 kW rashlade sa mogućnosti hlađenja do -10. Vrata su isto kao i uvek također u izradi firme D Frigo iz Obrenovca. Pod je rađeno od nagaznog lima 2:3 sa uglavnim lajsnama 60x60. Usa Facebook, não tem?